فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. A onda su ošli još dalje, pa onda nakaradno tumači tog taguta. Znači u osnovi, znači ispravno, šta znači kufr taguta? Da ti imaš uvjerenje, da ti imaš uvjerenje da sve što se obožava mimo Allaha dželešanu, da je to tagut, da nije dozvoljno, da treba kufr u to učiniti i znači da se treba boriti protiv toga. Pa jasno to kako su učenjaci govorili, da treba znači biti uvjeren toga, da treba se klon taguta, vjerovati da je tagut kafir i tako dalje. U onim momentima gdje je kafir, te detalje, to se pojašnjava, to učimo. Znači, to je ono uvjerenje koje se traži od nas. A ne pogrešno u praksi, znači što imamo kod ovih pogrešno tumači ovu stvar, da ti u stvari moraš da protekviriš ovog vladara, onog vladara, počeo od arapskog svijeta, počeo ovdje kod našeg svijeta, ili među nama ovdje kogoga neko protekviri, da moraš učiniti kufr u njeg, da bi ti sačuvao svoj iman. Znači, to je budalešna čista, to je nakrad, to je bolest, to je nenormalna stvar. I ne samo to, nego su ošli još dalje, da smatraju da u stvari, da je taj kufr u taguta, da je u stvari protekvirit ko je kjafir i tagut, da je to u stvari, da je to, kaže, ibadet. Kaže, tekvir je ibadet. Da tekviriš ljude oko sebe, da je to ibadet. Da se time približavaš Allahu dželešanu. Naravno, nema dokaza za tako nešto. A poznate obrnuta rečenica kod ulemi. Kaže, ma te abadanellahu bi tekviri nas. Allah dželešanu nije učinio ibadet, tekvirimo ljude. To je propis, poznato da postoji propis u fiku, akidi, izučava se šta je kufr, šta izvodi islama, šta ne izvodi, ali da sada tebi postane stvar u životu bitna, da o njoj razmišljaš, se baviš njome, ko je kufr, ko je tagut, je li ovaj ili nije, od pojedinačno ljudi, da kažem, mi sad živimo u zemlji, gdje sam vladao po Allahovom zakonu, imamo muslimana, lacke, onda moraš učiniti kufr u njeg. Primjer radi sad, kažem, evo, konkretno. Ima vladara koji sebe tretira muslimanom, mi ga ubrajamo muslimane, poput Bakira, on je na vlasti, a ne vlada po šerijatu. Znači, tagut. Moraš učiniti kufru taguta. Ako ne učiniš kufru tog taguta, ti si kafir. Znači, on tako razmišlja. Idu oko toga. To je kao nije jasno kod dana. Kod toga nema dileme. I ko to ne kaže, on znači nije uspostavio kad je temelj vjeri. Fali mu. Koji mu temelj fali? Koji je kufru taguta mu fali. Ima on imanu Allaha, kaže. On kaže la ilaha illallah i klanja i posti, međutim nije učinio kufru taguta i zbog toga je, kaže, nije upotpunio dio vjere i on je kjafir i on i njega. E onda drugi koji njega ne tekfiri ovog ovdje i on je kjafir i tako lančano, znači idu u krug, tako da ostane jako mala skupina od onih mumina među njima. Naravno što je bolje, što je devijacija, to je budalešna čista, znači, ko tako išlo, znači, nije uopšte, šta je bilo smo malo prije nas ovdje, znači. I sad normalno taj dijapazon tih stvari koji izvodi islama kod njih jako široko, ono. Pomažu se muslimanci pobunu s kjafirom protiv muslimana u borbi, kada je to djelo kufra izvodi islama i odmah protekvi. Znači, kada bi to mišlo lokom, pa to nije, znači, bilo ni Endulus uopšte muslimana, gdje je bilo za vrijeme krstaških ratova muslimana, sve su bilo ratova, pomagali se jedni s drugim, ako bi tako tumačili nakaradno. Znači, to je zaista velika devijacija, ovu temu, znači, propis koji treba izučavati, koji treba znati, ali onako kako su učeni ljudi pojasni, kako su šerijatski tekstovi došli i poznato od ulemi. A ne na ovako, na ovaj devijantni način koji postoji u praksi, koji je veliki bela i veliki musibet, kod onih koji pogotovo uđu, vrate se vjeri i prvo što nauče ovo, nakaradno nauče ovu stvar. I onda liječenje toga je, znači, veliki proces. Jako je teško te ljude izliječiti i vratiti u normalu. E sad kad tome dodamo, još ovome dodamo, ulazak u parlament, glasanje. Sve su to demokratija, sve su to kufrijati, kaže, kufrovi nad kufrovima. Ko učini kufr u te kufrove, kaže, imana mu nema. Ko ne protekviri takve koji smatraju da je to ure, i oni su kjafri, tako. To je budalešna ludošć čista. Innal islama bada gariban. Innama da'watun islamija.